Pročitat ću iz zbirke pokojnog Tonka Marojevića Kazalo u izdanju VBZ-a pjesmu Na škampanel. Budila nas je jutarnja zvonjava, čvrsta, nježna, odlučna, a umilna. Ujednačeni udarci odjekivahu da bi se zrakom postupno raspršili. Kroz prozore zvonika sa svih strana moglo se vidjet kako zvona plešu i kako batić u njima se izvija. Pri svakoj mijeni, svakom novom njihaju, pri vrhu zvonik otvara se nebu. Na dnu urasta u najdublje slojeve. U temeljima kiklopske su mu zidine, monumentalni kameni blokovi. Grčki su tako iskorišteni tragovi iz rimskog doba, sažeti reljef broda, kasnom baroku duguje se obris iz uzdizanja, a izvedba je stoga dostojanstvena. Zornice zvuk pamtimo još iz djetinjstva, podneva znak i sad zove na ručak. Večernji zvon prati nas od odrastanja, brecanja zov veže nas s našim starima. S kampanelom smo zrasli u Šiberiji, ali on se čuje i do vanjih gomil i gdje god da idemo, nigdje takav ton kao kod naših prisnih zvona, din.